Koji kur ti je pa tebe? Ovo je narkoman? Pa ti si bolen, čoveče. A? Koji kur te piknule ovde? Kako se vikaš? A? Isus. Taka me vikati, taka se potpišu. Koji bre ti dal tako ime i kaj se potpišuvaš lebati? Pravi od Isus. Ne bi budala da se piksa. Ama bil pijanica. Pijao su nije njegovi skitnici. Sam go vidjel na goblenbe. A dobar si ti, Isuse. Dobar. Kako vidim, unećeš ovdje malo promaje. Gledaš li ti negdje svoj krevet? Ne. A i nema da go vidiš. Zašto go nema?